kažu od ostalih, zapalo ga je tako. Izvolite. Hvala vam, predsjedniče Skupštine, uvaženi predsjedniče i članovi vlade, uvažena Skupština, uvaženi građani. Ukoliko su ova pitanja, uvažena koleginica Dragičević neće zameriti na ovom komentaru, ukoliko pitanja u ovom parlamentu rezultuju time da imamo bolji rezultat na terenu, onda sam ja možda i zakasnio sa svojim pitanjem, trebalo je reagovati još ranije. U svakom slučaju, moje pitanje glasi: na koji način vlada Crne Gore, prepoznala poljoprivredu kao jedan od generatora razvoja crnogorske ekonomije? Mogu li crnogorski poljoprivrednici računati na izdašniju financijsku podršku u narednom periodu i da li je makar dio tih sredstava obezbijeđen? Prema podacima Monstata, iskorištenost poljoprivrednog zemljišta iznosi 43,2%. Iako to nije malo, jasno je da postoji potencijal za dalji razvoj, odnosno rast poljoprivredne proizvodnje. Zato se postavlja pitanje kako valorizovati ovaj resurs. Imajući u vidu, opet podaci dobijeni od Monstata, da je preko 95.000 lica radno angažovano u poljoprivredi, jasno je da postoji nesklad između ljudskih resursa i stepena iskorištenja potencijala. To ukazuje na potrebu da se pomogne sada radno angažovanim licima da poboljšaju kvantitet i kvalitet proizvodnje. Činjenica da se u Crnoj Gori proizvodi 36% ukupne potrošnje mesa navodi na zaključak da postoji prostor za dalji razvoj stočarstva. Preko 65% poljoprivrednih gazdinstava u Crnoj Gori bavi se stočarstvom. Smatram da ovaj sektor zaslužuje veću ne samo finansijsku podršku, već i podršku u oblasti obrazovanja kako bi se dostigao nivo proizvodnje koji bi smanjio uvoz mesa. Podatak da preko 80% gazdinstava broji do 5 uslovnih grla govori o tome da postoji potreba za povećanjem kako broja grla, tako i korištenog zemljišta. Naravno, primjer usitnjenosti u sektoru stočarstva nije jedinstven. Gotovo ista situacija i u voćarstvu i povrtarstvu, gdje se oko 16.000 gazdinstava bavi ovom djelatnošću na svega 12.513 hektara. Identična situacija i u sektoru vinogradarstva. I ostali sektori poljoprivrede su također usitnjeni. Zato je potreba za investicijama i ulaganjima u obrazovanju poljoprivrednika sve veća, a preduslov za to je udruživanje poljoprivrednih proizvođača. Podizanje standarda proizvodnje i uvođenje novih standarda na gazdinstvima i u preduzećima je nešto što realno očekuje našu poljoprivredu. Istovremeno, povoljnih finansijskih sredstava za razvoj poljoprivrede trenutno nema u bankarskom sektoru u Crnoj Gori. Naime, banke, odnosno kreditne institucije, nemaju sluha za poljoprivredu i nude veoma skupe kredite. Na kraju, čini se da je jasno da je sada trenutak kada se mora pomoći našim poljoprivrednim proizvođačima. Znamo da je pregovaranje u poljoprivredi možda i najzahtevnije, s obzirom da pregovaračka poglavlja 11, 12 i 13 nose sa sobom skoro polovinu legislative EU koju Crna Gora mora prenijeti u sopstveno zakonodavstvo. Zato me i zanima da od vas čujem kako je opredeljenje vlade Crne Gore i šta crnogorski poljoprivrednici mogu očekivati u narednom periodu. Zahvaljujem. Hvala kolega Kavac, predsjedniče vlade, izvolite. Poštovani gospodine Kalač, pravcima razvoja Crne Gore za period 2013-2016, kao i noviranim pravcima razvoja 2015-2018, vlada je označila poljoprivredu za jedan od prioritetnih sektora. Na taj način aktuelna vlada jasno je pokazala svoj odnos prema ovoj djelatnosti i ruralnom razvoju. I sami ste u obrazloženju pitanja kazali da poljoprivreda predstavlja važnu granu crnogorske ekonomije. Učešće poljoprivrede, uključujući šumarstvo i ribarstvo, u ukupnom bruto domaćem proizvodu u 2013. iznosilo je preko 8%. Prema posljednjem popisu poljoprivrede, od ukupno 620.029 stanovnika Crne Gore, 98.341 stanovnik je radno angažovan na porodičnim poljoprivrednim gazdinstvima. Kada ovu brojku izrazimo kroz godišnju jedinicu rada, dobijamo 46.473 godišnje jedinice rada. Ako znamo da je jedna godišnja jedinica rada ekvivalent jednom stalno zaposlenom, onda je jasno da je broj stvarno angažovanih u poljoprivredi blizu 30% ukupnog broja zaposlenih u Crnoj Gori. Nedavno objavljeni podaci Monstata potvrđuju rast stočnog fonda u gotovo svim kategorijama. Također zabilježen je rast proizvodnje pšeničnog brašna za 13,9%, pasterizovanog mlijeka za 10,3%, vina za 7,5%.
Prema anketi o radnoj snazi sprovedenoj u prvom kvartalu 2015. ukupan broj radno angažovanih lica u poljoprivrednim djelatnostima je najveći u posljednja 23 kvartala ili skoro 6 godina. Značajnih pomaka imaju u spoljnotrgovinskoj razmjeni. Vjerujem, svjesni smo da svi crnogorski poljoprivredni proizvodi nisu konkurentni na međunarodnom tržištu. Stoga fokus stavljamo na proizvodnju onih proizvoda koji posjeduju konkurentski kvalitet. Šansu vidimo i u proizvodnji organske hrane i trebamo biti koncentrisani na dostizanje potrebnog kvaliteta prije nego na obim. Zato su i ciljevi koje smo postavili usmjereni na povećanje konkurentnosti poljoprivrednih proizvođača kroz obezbjeđivanje finansijske podrške, odnosno kroz investicije u poljoprivredu, zatim povećanje proizvodnje, smanjenje trgovinskog deficita gdje god je to moguće i naravno kreiranje novih radnih mjesta i napokon pripremu poljoprivrednih proizvođača za prilagođavanje zajedničkoj poljoprivrednoj politici EU. Pregovaračka poglavlja u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja su među najizazovnijim u procesu pridruživanja EU. Ispunili smo početna mjerila u dva poglavlja, 11 poljoprivreda i 13 ribarstvo. Iako smo u poglavlju 12 bezbjednost hrane dobili veliki broj mjerila, najveći broj je već ispunjen. Preostalo je usvajanje seta zakona od kojih je preko 10 na dnevnom redu julskog zasjedanja parlamenta i ja očekujem njihovo usvajanje. Ispunjenje mjerila je važan pokazatelj političke posvećenosti jednom od naših strateških prava sa članstvu u EU. Pored toga obezbijedili smo i značajna financijska sredstva za podršku razvoju poljoprivrede. Paralelno sa realizacijom IDAS programa, kojim je podržano 680 projekata i realizovana bespovratna pomoć u iznosu 6,9 miliona eura, Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja intenzivno je radilo na obezbjeđivanju više linija financiranja kako bi održali kontinuitet investiranja u poljoprivredi i obuhvatili što više poljoprivrednih proizvođača. Obezbjeđeno je preko 100 miliona eura koji će se realizovati od sada u narednih 5 godina. Konkretno, veći projekti u rasponu 1 do 3 miliona eura finansirat će se kreditom sredstvima Abu Dhabi razvojnog fonda. Obezbijedili smo 50 miliona dolara. Sredstva su namijenjena za projekte koji kreiraju nova radna mjesta i utiču na rast primarne proizvodnje, prerade i izvoza. Očekujemo da će javni poziv za ova sredstva biti raspisan tokom avgusta, a prvi ugovori potpisani na jesen. Srednji projekti u rasponu od 100 hiljada do miliona eura finansirat će se iz sredstava IPARD programa. Obezbijedili smo 39 miliona eura. Sredstva su namijenjena za projekte koja kreiraju nova radna mjesta i doprinose razvoju prerade. Na taj način dajemo doprinos smanjenju uvoza i njegovoj supstituciji domaćom proizvodnjom. IPARD program kreće u prvoj polovini naredne godine. Mali projekti u rasponu od 10 do 80 hiljada eura finansirat će se sredstvima IPARD LIKE programa. Obezbijedili smo 10 miliona eura. Sredstva su namijenjena projektima koji su fokusirani na povećanje stočnog fonda i obradivih površina. Prvi poziv i projekte u preradi, drugi poziv. Ugovori po osnovu prvog poziva bit će potpisani u roku ne dužem od mjesec dana. Naredni poziv bit će raspisan do kraja ove godine. I na kraju, za još manje projekte do 10.000 eura na raspolaganju su sredstva investicionog razvojnog fonda i sredstva iz agrobudžeta. Samo ove godine sredstvima agrobudžeta do sada je podržano 50 projekata, a očekujemo da još 50 bude podržano do kraja godine. Pored obezbeđenja finansijske podrške za uspjeh politike razvoja poljoprivrede, veoma je važna i edukacija. Resorno ministarstvo je organizovalo veliki broj predavanja, seminara i trening programa, a također i pomoglo edukaciju poljoprivrednih proizvođača van granica Crne Gore. Prošle je ove godine preko Austriju, Njemačku, Belgiju, Hrvatsku, Italiju, Tursku, Poljsku, kako bi se upoznali sa konkurencijom u EU i stekli nova znanja i ideje. Dodatno, kroz taj EX program Europske komisije, programe FAO i bilateralnu pomoć zemalja EU, ulažemo u kvalitetnu edukaciju poljoprivrednika uz uvjerenje da bolje razumijevanje i više znanja pomaže bržem razvoju poljoprivrede u dostizanju visokih standarda koji u oblasti proizvodnje hrane postoje na međunarodnom tržištu. Mogu konstatovati da je vlada pružila ruku svima koji žele da rade i stvaraju i da je nakon obavezne socijalne misije poljoprivredne djelatnosti danas naglasak na biznis funkciji koju poljoprivreda u Crnoj Gori treba da ima. Time ćemo dati krupan doprinos novoj zaposlenosti, ekonomskom rastu i uravnoteženju spoljnotrgovinskog bilansa zemlje, a posebno ustanoviti put dugoročno održive valorizacije realnog razvojnog resursa kojim Crna Gora raspolaže. Dakle, napredujemo korak po koraka koje je realno gledano jedino i moguće. Pozivam preduzetnike, poljoprivredne proizvođače, mala i srednja preduzeća u ovoj oblasti, kao i zainteresovani investitore da kontaktiraju Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja i predoče ideje koje imaju. U vladi Crne Gore imaće ozbiljnog partnera i izdašnu podršku za njihovu realizaciju. Zahvaljujem.
Hvala predsjedniče vlade. Kolega Kalač, izvolite. Uvaženi predsjedniče vlade, hvala vam na datom odgovoru. Danas smo čuli popriličan broj korisnih informacija, u stvari te informacije su treba čuti oni koji se bave poljoprivredom ili oni koji se namjeravaju baviti poljoprivredom. Problemi u poljoprivredi su poprilično veliki i to je jedna složena oblast i smatram da bi trebalo raditi jedno kvalitetno istraživanje na terenu kako bismo mogli rješavati te probleme. Imamo na terenu jednu paradoksalnu situaciju. Pored velike nezaposlenosti u Crnoj Gori imamo jako malo interesovanje za oblast poljoprivrede, vjerovatno zato što je poljoprivreda jedna nisko akumulativna grana. Jako je potrebna i edukacija tih poljoprivrednika i one standarde koje zahtjeva Evropska unija mi ne možemo dostići tako lako, pa iz tog razloga potrebno i učiniti nešto da se čak i propisi međunarodnih kreditora za ovu oblast, da ne kažem izbjegnu, već na neki način modifikuju, a u korist što većeg broja korisnika ovih kredita. Na terenu imamo paradokse da je, iako imamo deficit te proizvodnje, znači tu proizvodnju koju imamo ne pokrivamo ni sopstveno tržište, imamo situaciju da su nam svi ti proizvodi jeftiniji iz uvoza. Pa tako imamo situaciju da nam je mlijeko iz Beogradske ili neke druge mljekare zemalja iz okruženja jeftinije nego što je domaće na našem tržištu. Stočna hrana je jako skupa. Meso uglavnom uvozimo, o tome smo govorili. I imamo situaciju, bez obzira što se to ne tiče direktno poljoprivrede, da nam je litar vode koju ne proizvodimo, već prolazi jedan tehnološki proces i pakuje se, skuplji nego što je to litar nafte u zemljama koje tu naftu posjeduju. Te iz tog razloga kažem da trebamo izvršiti jednu kvalitetnu analizu, jedno kvalitetno istraživanje kako bi mogli izaći u susret poljoprivrednicima, jer pored turizma poljoprivreda je jedna jako značajna grana, naročito naš sever države ima jako velike potencijale kako za zimski, tako i za ljetni turizam, da ne kažem više, ali ono bar u istoj meri kao i na jugu što je za ljetni period, ali ako bi tu oblast uvezali sa poljoprivredom kao granom i kvalitetno poradili na uvezivanju tih oblasti, smatram da bi u konačnom imali jako dobre rezultate. Agrobudžet za prethodni period, za period 2012-2015. bio je za poljoprivredu u 2012. 19.032.322 eura i onda se smanjivao da bi u 2015. bio 13.585.000. Za 2015. tu ćemo verovatno, ako ne svi ono, većina oprostiti zašto su tako, da ne kažem, mala sredstva, značajno manja sredstva usmerena u oblast poljoprivrede, jer naravno imamo najvažniji projekat u Crnoj Gori, a to je izgradnja autoputa, bez kojeg sve ovo o čemu govorimo neće imati smisla ukoliko ga u dogledno vrijeme i ne završimo. Zahvaljujem. Hvala vam. Mislim da nema komentara. Imate? A, izvinjavam se. Izvolite. Ne bih želio da propustim priliku koju mi je ukazao poslanik Kalač da, saglašavajući sa njim, zaista još jednom potenciram važnost osmišljenog, dugoročnog i održivog planiranja razvoja države. Ja zaista mislim da je sada pitanje, neću da kažem čak ni prevelike stručnosti, nego rekao bih elementarne sposobnosti razvojnog promišljanja da uočimo šta su realni razvojni resursi Crne Gore na kojima možemo bazirati ono što želimo, jedan dinamičan ekonomski rast i intenzivan ekonomski i društveni razvoj. Nema nikakve sumnje da smo turizam identifikovali kao primarnu razvojnu šansu i da smo već krenuli u realizaciju nekih od najznačajnijih projekata. Nažalost, još uvijek je koncentracija projekata u Primorju, čak mogu slobodno kazati u jednom dijelu Primorja, koji se kreće između Boke i Budve.
dakle drugi dio primorja, a posebno kontinentalni dio, posebno planinski dio još uvijek nisu na optimalan način ili nisu krenuli u optimalnu valorizaciju svojih turističkih potencijala. Međutim, jako je važno za ovu priliku pomenuti to na što ste vi ukazali. Dakle, osmišljen turistički razvoj Crne Gore podrazumijeva obavezno, ne bih rekao kao prateću djelatnost, nego kao sastavni dio te djelatnosti, korištenje poljoprivrednih resursa i proizvodnju hrane. Ako mi govorimo da sada uvozimo oko 400 miliona eura na godišnjem nivou hrane, uglavnom iz regiona, dakle, a istovremeno govorimo o tome da pravimo nove gradove u turizmu. Znate, projekat Luštice od 1,1 milijarda znači će tamo nastati novi grad. To je obim investicije, tamo će nastati novi grad. Osnovno pitanje je čije je to tržište, za koga mi to pravimo tržište? Za sebe i svoje proizvođače hrane ili da uvozimo hranu od neku drugo. Čak razumijemo ukoliko uvozimo nešto iz Holandije što ne možemo da proizvedemo ovdje ili s nekog drugog meridijana. Ali ako uvozimo sa geografski istog područja kako je naše, onda se zaista postavlja pitanje koliko je sve to skupo racionalno. Dakle, zato mislim da priča o turizmu je ne priča i o proizvodnji hrane, ne kao pratećoj djelatnosti, nego kao sastavnom dijelu iste djelatnosti, kao sastavnom dijelu iste strategije. I zato mislim da je jako dobro da se krenulo tako ozbiljno i sistematično u projektovanje razvoja turizma na sjeveru. Dakle, integralni projekat integralnog razvoja Bjelasnica i Komova, projekat integralnog razvoja Dugmitovskog područja, govori o tome da smo mi kroz projekat tamo prepoznali ne samo resurse za proizvodnju turizma, nego resurse za ratarsku proizvodnju, resurse za stočarstvo, resurse za šumarstvo, resurse time i za drvopreradu. Dakle, integralnu valorizaciju tog prostora. Zato mislim da je jako dobro da smo se konačno, čini mi se, u Crnoj Gori, da smo naučili određene lekcije, da smo se okrenuli, rekao bih, jednom dobrom planiranju korištenja naših razvojnih resursa i da smo u okviru te pažnje, posebnu pažnju, poseban dio pažnje posvetili proizvodnji hrane. Okolnost da, a kazao sam vam to u odgovoru na prvi dio vašeg pitanja, da imamo 100 miliona eura na raspolaganju sljedećih 5 godina, govori da smo zaista generisali sada ozbiljna razvojna sredstva. Dakle, mi se sad već suočavamo sa problemom da imamo više sredstava nego interesovanja za ta sredstva. Ovo ne govorim kao alibi, jer nisam od onih kojemu je potreban alibi da kaže imamo novac, ali nemamo preduzetništvo. Ne. Znači, ako imamo novac, sada moramo da, da kažem, dolivamo preduzetničku pamet. Dakle, da pravimo edukaciju o kojoj sam govorio, dakle, da postičemo nastajanje novih biznis programa u svim oblastima, počev od proizvodnje hrane, da bismo na neki način osokolili i opremili naše preduzetnike, vlasnike malih i srednjih preduzeća, da krenu sa korištenjem resursa i da se uključe u ono što će biti, da kažem, finalni turistički i ukupni ekonomski proizvod Crne Gore u narednom periodu. Čini mi se da je ministarstvo tu veoma ozbiljno posvećeno i tom poslu i poslu pregovora sa Evropskom unijom kako bismo što bezbolnije harmonizovali taj dio našeg sistema sa evropskim sistemom. I dakle, razumijem da je sigurno ministar poljoprivrede čuo i ove vaše ideje koje se tiču nekih dodatnih istraživanja našeg tržišta i da će vjerovatno i u neposrednoj komunikaciji sa vama uzeti obzir vaše predloge. Zahvaljujem. Hvala predsjedniče vlade i ovim završavamo premijerski sat posljednji u proljećnom zasjedanju. Sljedeći će biti u oktobru.